Hvala vam, dragi prijatelji, što ste bili s nama i ovim povodom. Našem Rasim Efendiji želimo brz oporavak i hitro liječenje. A svima nama Ramazan Šerif Mubarek Olsun. Ostalo je još, za kraj, kao šlag na tortu, da nam se obrati i naš Rasim Efendija Spahić, imam i hatib, osnivač i vođa Hora En-Nur, tokom agresije na našu zemlju oficir armije Republike Bosne i Hercegovine, potom osnivač i direktor BM Radija. Naš Rasime, izvoli na scenu. Selam aleikum i dobrodošli. Neka sam uz ove stepenice trčao, ali eto, vrijeme čini svoje. Ja sam sročio ovdje nekoliko rečenica, često kažem nešto što ne bi trebao kazati, pa da budem malo tačan. Maksu selam i dobrodošlicu želim svima vama od srca. I želim vam svako dobro. Još jednom iskreno selamim se i zahvaljujem na razumijevanju, za podršku i želim svima vama i svima nama svako dobro kako na ovom, tako na budućem svijetu, a posebno u Mubarek mjesecu Ramazanu, jer u Ramazanu je to sve efdalnije, bolje i kvalitetnije. Želim da se posebno zahvalim mojim kolegama iz generacije Gazi Husrev Begove Medrese. Najradije bi nabrojao nekoliko imena, ali bojim se, zaboravit ću. Zaista im od srca hvala. Tokom čitavog liječenja koje je bilo izuzetno skupo, oni su me dobro pratili i posjećivali. Zato molim Allaha da njima i svima koji su na bilo koji način pomogli, da ih obilato nagradi. Amin. Hvala vam, dragi prijatelji, svima koji su inicirali ovaj program, kako ste na početku čuli od naše uvažene Sabine Kulenović, od Muzaferije, od članova Hora En-Nur, od momaka za Kudumom, Defom, od ovih divnih djevojaka i divno čudo, zadnje dvije, sam ću njih spomenuti, mama i čerka, da. Ima toga puno, ali zaista ne bih želio da oduzimam vrijeme. Akşam je već. Želim vam hajirli, Mubarek Ramazan, lahak post i da Allah vam u Kabuli dove. Zapamtite dobro. Naša je borba, a pobjeda pripada Allahu. Naša je borba u svemu, u poslu, ovome, onome, onome, onome. A pobjeda pripada Allahu. Ne volim kad ljudi kažu, pa eto, Allah je tako htio. Ja ne znam šta Allah hoće. Ja se moram boriti. A rezultat pripada Allahu. Selam aleikum.